وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ومسند إمام أحمد زبيرجني حديث koji prenosi أصحاب الله وصنيك أنس رضي الله عنه da Abdullah ibn Rawaha znao često ashabima drugim reći: hajte da vjerujemo Allaha jedan sahat. Sve do jednog, dok nije sreo jednog čovjeka i to mu isto rekao, i ovaj se naljutio i otišao Allahom poslaniku sallallahu alaihi wasallam i rekao: Allahu poslaniće, Abdullah ibn Rawaha često govori hajde da vjerujemo sahat, a ne govori hajde da vjerujemo Allahu poslanika. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allah se smilovao Abdullah ibn Rawahi, on zaista voli sjela na kojima se okupljaju meleci. Pa zbog toga i onoga što znamo od blagodati sjela u kojima se Allah tebareke ve teala spomini, a nema govora lepšeg i boljeg od govora o Allahu tebareke ve teala. Shodno tome i večeras smo se sakupili da čujemo nešto o Allahu tebareke ve teala, o spominjanju njega, veličanju Allaha subhanahu ve teala, i da se usput družimo i da imamo nagradu koju je Allah tebareke ve teala obećao mu'minima koji se radi Allaha sakupljaju i radi Allaha druži. Jedno od najvećih ibadeta, a u isto vrijeme najlakših, jeste spominjanje Allaha, zikr. Allah subhanahu wa ta'ala je probrao zikrove, objavio ih našem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Neki od njih su vezani za određeni propis, a neki od njih su opći i nemaju granica u svako vrijeme, na svakom mjestu, sem onda gdje propis islama to zabranjuje, u mjestima gdje se ne može zikriti, poput mjesta gdje se vrše nužde, gdje nije lijepo, gdje je mekruh, haramom učinjeno da se Allah spominje. Sem toga, mu'min napaja svoju dušu, oživljava svoje srce, približava sebe Allahu subhanahu wa ta'ala kako bi se njemu umilio kao svome tvorcu. Ummu Hani, sahabika, kćerka Ebu Taliba, je pitala Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam nakon što je ostarila. Nije imala više snage da ustaje, da klanja noćne namaze, da ide, da pomaže, da nosi, da pravi hranu drugima i tako dalje. Pa je rekla Allahu poslaniće, ukaži mi na djelo koje mogu da činim sjedeći. Pa je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, reci 100 puta subhanallah. To će ti biti kao da si oslobodila 100 ljudi iz loze Ismaila alejhi salatu vesselam. Reci 100 puta Elhamdulillah. To će ti biti kao da si 100 konja jakih, opremljenih, opremila za boj na Allahovom putu. I reci 100 puta La ilaha illallah. To će ti biti kao da si 100 deva zaklala u ime Allaha i podijelila. I reci 100 puta Allahu Ekbar. To djelo, taj zikr, da kažeš da je Allah najveći, popunit će sve što je između nebesa i zemlje. A Allahu Ekber u svakoj situaciji koja pred tvojim očima je ogromna, velika, bila ona pozitivna ili negativna, kažeš Allahu Ekber, ubijeđen si da je Allah veći od toga. I ona koliko god bila velika tada, kada kažeš Allahu Ekber,
Allah je veći od svega ovoga, tada ona postaje pretovo mala. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme nas je naučio da kažemo subhanallah, velhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. I rekao u hadisu koji prenosi Ebu Hurajra radijallahu anhu, da je najdraži govor Allahu četiri riječi. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, neće ti naškodit da počneš kako ti hoćeš. Ako hoćeš sa subhanallah, ako hoćeš sa la ilaha illallah, ako hoćeš sa Allahu akbar, sa zahvalom Allahu tabaraka wa ta'ala, počni kako ti želiš. I bit će ti taj govor najdraži Allahu tabaraka wa ta'ala. A u drugom hadisu, koji je vjerodostojan, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, da kažem subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, draže mi je od svega što je na dunjaluku. A poznati imam Ibnul Arabi iz Andalusa, imam Ehli Sunneta, je rekao da u osnovi se ne može porediti dunjaluk sa Allahovim zikirom. Kao što se ne može porediti džennet sa džehennemom u onoj hakiki, pravom značenju, kada Allah subhanahu wa ta'ala kaže hayru mustaqarra, da je džennet bolji za vjernike od džehennema, što ne znači da je džehennem dobar. Također dunjaluk, kada je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da mu je to draže da kaže od svega što je na dunjaluku, ne misli se da dunjaluk ima vrijednosti, jer da nešto vagaš moraš staviti na dva tasa, što znači da oba dva ima neku vrijednost. Dunjaluk ništa ne znači. A ono što je izabrao Ibnul Arabi od mišljenja jeste da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u tom momentu spomenuo dunjaluk misleći na to da mi je dat sav dunjaluk i sve što sunce obasja, pa da ja to podijelim na Allahovom putu, draže mi ovo prvo da kažem subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. A imam Ibnul Menawi kaže zbog čega ove četiri riječi. Zbog toga što kad kažeš subhanallah, svjedočiš da je Allah daleko od svega onoga što mu se ne smije pripisati i svake manjkavosti i svega onoga što je zabranjeno da se pripiše Allahu tebareke ve taala, od naksa, od manjkavosti, od sna, od slabosti i tako dalje. A u isto vrijeme svjedočiš njegovoj snazi, apsolutnoj, njegovoj jednoći i ono sve što dolazi sa onim kako je Allah tabaraka wa ta'ala sebe opisao i nazvao sebe u Kur'anu i objavio u sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam. A kad kažeš alhamdulillah, pripisuješ Allahu tabaraka wa ta'ala vlast onome što posjeduješ i ono što ti je dalo od blagodati, što ti je dato od blagodati. A kad kažeš la ilaha illallah, svjedočiš vahdanijet, jednoću Allaha tabaraka wa ta'ala, i samim time ništiš sve ostalo što se obožava mimo Allaha tabaraka wa ta'ala od lažnih božanstava. A kad kažeš Allahu Akbar, kao što smo rekli na početku, onda svjedočiš da je Allah tabaraka wa ta'ala najveći i da je najmoćniji i da sve što je mimo Allaha tabaraka wa ta'ala da je mizerno malo i da nije vrijedno spomena naspram Allaha tabaraka wa ta'ala i njegove vlasti. Također, od blagodati ovoga zikra, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar, jeste da je Ibrahim alejhi salatu vesselam na Isra i Mi'radžu našem poslaniku sallallahu alejhi ve selleme oporučio dvije stvari. Prvu stvar da poselami ummet Muhameda sallallahu alejhi ve selleme. Kada su se sreli u noći Isra i Mi'radža, kaže Halilullah, Allahov prijatelj Ibrahim, o Muhammede, prenesi selam svom ummetu od mene. Što je jedno od mnogobrojnih dokaza da je lijepo i od sunneta da poselamiš nekoga. Da kada sretniš svoga prijatelja, a znaš da nisi drugog jarana svog vidio dugo, a on će ga uskoro vidjeti, da mu kažeš prenesi mu selam. To je jedna lijepa osobina, oživljavanje tih sunneta, i to je preporučeno kao što je uradio Ibrahim alejhi salatu vesselam. Iako nije vidio naš ummet, ali ga voli kao što mi volimo prijašnje ummete, sve jedan ummet koji je obožavao Allaha tabaraka wa ta'ala i svjedočio njegovom vahdanijetu, njegovoj jednoći, monoteizmu, mi ga volimo i
ponosimo se da smo braća u islamu, kao što volimo i naređeno nam da volimo sve Allahove poslanike i da ih smatramo da su oni poslani od strane Allaha tebareke ve taala da objasne ljudima Allahu vjeru. I kaže u drugom vasijetu, reci svome ummetu, kaže Ibrahim a.s. da je džennet prostran i da u njemu ima pitka voda i da su njegove njive duge, široke, velike. Qi'an, innaha qi'an. Qi'an na arapskom jeziku znači njiva koja je prostrana, ravna i prazna, nema na nju ništa. Ona je obradiva, dobra, a nije ništa posijano. A kaže njena svjetla, to njeno drveće koje treba posaditi je subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. I kad neko od nas kaže ovaj zikr, za svaki spomenuti zikr ovih četiri riječi, na njegovoj nivi u džennetu bit će posijana jedna stablika. Iz ovoga su islamski učenjaci izvukli fajdu veliku, a to je ako budeš puno Allaha spominjao sa ovim zikrom, imat ćeš puno palmi i svojih drveća na tim njivama, što znači da imaš svoje mjesto u džennetu. I da će se Allah subhanahu wa ta'ala zbog ovoga zikra i drugi hadisa koji govore o gradnji kuća, onome koji napusti raspravu i tako dalje, da je Allah subhanahu wa ta'ala time će ti olakšati ulazak u džennet. Jer kad imaš nešto u džennetu, kada je tvoje, kada si zasijao, lahko će od Allahu pomoć biti da uđeš u taj džennet. Jer se Allah tabaraka wa ta'ala smiluje. Također, ovaj zikr je veliki zikr i dokaz tome je da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme nakon što mu je došao beduin i rekao: Allahu poslaniče, ja ne mogu da naučim Kur'an na pamet, pa mi reci nešto sa čime ću klanjati. Hoću da klanjam, musliman, primio islam. Pa mu je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: kada stupiš u namaz, govori umjesto Kur'ana subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Na što je ovaj beduin odgovorio sklapajući ovako ruke, kaže: dobro, to je Allahu, a šta je meni? Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme: uzmi za sebe i reci: Allahumma gfirli, warhamni, wa'afini, warzuqni, wahdini. Allahu moj, oprosti mi, smiluj mi se, očisti me, obskrbi me i uputi me. Pa je onda ovaj beduin sklopio ovako ruke, poput čovjeka koji zaradi dobre pare. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada je ovaj insan otišao, kaže: zaista je ovaj čovjek koji je sada bio u svoje ruke uzeo veliki hajr. U svoje ruke uzeo veliki hajr. O zikru se može govoriti. Međutim, molim Allah tebareke ve teala da smo iz ovih kratkih riječi sažeti i ovih hadisa i ovog postreka na spominjanje uzvišenog Allaha uzeli pouku i molim Allaha da ja budem sebeb da mi povećamo naš zikr Allaha tebareke ve teala, da umanjimo zikr nečega drugog, da na našim sjelima spominjemo Allaha kako bi opravdali svoje sjedinje. Jer Allah tebareke ve teala neće dati beričeta sjelu u kojem se one spominje. I neće biti meleci prisutni, niti će se oprostiti grijesi onima koji se sastali, a Allaha tebareke ve teala na svome sjelu ne spominju. Subhanaka Allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Život brzo ide, ako ga živiš, da li dobro činiš ili griješiš, dok te šeitan mami vas da griješiš ili dobro činiš da mu prkosiš.
Smrt je gorka čaša, nas u ta stoji, kada dođe vrijeme, bit ćemo je svi. Istina je prava, dunja luk svijeta, sam je Allah vječan, smrtnici smo mi. Sve što činiš javno il po mislima, sve to Allah vidi, zato se stidi. Dobro čuvaj jezik, pazi šta zboriš, čuvaj dobra djela, ostat ćeš bez njih. Smrt je gorka čaša, nasuta stoji, kada dođe vrijeme, pit ćemo je svi. Istina je prava.